Na Islandu se oko četvrtina potrebne struje dobiva korištenjem geotermalne energije. Ona se koristi i za grijanje gotovo svih islandskih kućanstava, a potrebna je i poljoprivrednicima. U ovom stakleniku, nedaleko od Reykjavika, Holmfridur Geirsdottir uzgaja jagode. Za to je potrebna temperatura od 16 ili 17 stupnjeva tijekom dana i 8 stupnjeva tijekom noći. Of course, we have in the shop imported strawberries from all around the world, really. Really from the south in the winter time. But now we would have Icelandic strawberries all the time, all the year. Ovaj gejzir pomaže da se osigura energija u susjedstvu. Voda se ispumpava iz dubine zemlje svakih 15 minuta. Blizu točke ključanja ona cijevima teče do staklenika. Na ovoj farmi Knutur Raffin Arman uzgaja 4 sorte rajčice na površini od 10.000 kvadratnih metara. On je najveći proizvođač rajčice na Islandu. It's a really healthy, good project grown on with green energy. So I think it's we can be really proud of this project on the market. But we can say it may be not the cheapest project, but it's a good quality and healthy, which is so important. Prema podacima zemljoradničke zadruge SFG, gotovo 70% rajčice i povrća na Islandu se uvozi. Lokalni proizvodi ponekad imaju i dvostruko veće cijene. Iako ima puno geotermalne energije, nema puno mogućnosti da je se izvozi, ali može se izvoziti znanje o njoj, kaže geolog Steintor Nilsson. What Iceland can bring to the table is more knowledge and our experience and guidance to other nations on how to proceed, and so we can help, and I think we would be much more help in that way to really get geothermal, get it speeding up globally. Nilsson radi s klijentima iz Europe, Istočne Afrike, Latinske Amerike i Azije i savjetuje ih kako da na najbolji način koriste geotermalne izvore energije. To se sve pretvorilo u poseban program pod okriljem Ujedinjenih naroda.